Poštovani gledalci, dobar dan. U studiju sa nama je draga dama, dragi gost naših, naših kanala, tako da kažem, Hena Hečimović, je li tako? Jeste. Dobro, dva H. Dva Kaži H. Da su sretni ljudi koji imaju te inicijale, iste. Pa, isto. Jeste sretni? Jesam. Dobro, mislim u životu generalno. Generalno. Ovo vam je prvi susret s kamerama. Prvi. Niste nikad ovako nešto? Nisam. Ne, dobro. Recite mi, molim vas, što vi kao jedan srednjoškolac, kao neko ko će u narednom periodu predstavljati ovu zemlju, već je predstavljate, ali onako vi ste neka mlada snaga koja dolazi. Što mislite vi o novinarstvu generalno, o žurnalizmu i tako? U Bosni i Hercegovini, generalno o novinarima, a vi to možete privatizirati slobodno, pa reći kako je neko od vaših, razumijete što želim reći? Pa ne znam, mislim da je novinarstvo jako korisno, mislim da služi, trebalo bi da služi nekoj višoj svrsi, pa ne mislim da je to taj slučaj u Bosni i Hercegovini. Što se tiče, mislim, sad nisam kompetentna da pričam. Jeste, dovoljno ste kompetentni. Mislim, ja ću objasniti poslije gledalcima zašto ja smatram da je moja gošća kompetentna. Dobro, uglavnom smatram da u Bosni i Hercegovini dosta, kako da kažem, novinari su potkupljeni, i ne prekazuju stvarnu sliku onoga što se dešava. Je li to generalno ili ima nekih pojedinaca? Ne, mislim da ima pojedinaca. Ima pojedinaca. Recimo je sad Hečmović. Šta mislite o tom čovjeku? Mislim, pratite ne bi... njegov rad. Pratim. Brižno, mislim, stvarno. Mislim da je stvarno divan čovjek. Divan jeste čovjek. Kao novinar, eto, mogli bi to staviti na vagu, ali kao čovjek pretpostavljam da je dobar. Meni su, obzirom da imam kćerku, ja se izvinjavam na privatizaciji medija, pa su mi uvijek govorili da je sreća moja što moja Nora liči na mater, dakle na majku. E sad ću i vama reći, sreća vaša što vi ne ličite na ovog spomenutog Hečimovića. Zašto to? Pa sreća vaša, obzirom da je puno ljepši izgled nego da bi je. E sad ću te ostaviti da ti malo čitaš, da te ja gledam. Ajde, imaš te. Ne trebate. Ajde. Dobar dan, gledate podnevi vijesti. U Bileći službenici Agencije za istragu i zaštitu uhapsili dva lica osumnjičena za ratne zločine i sedam lica osumnjičenih za ratne zločine u Kotor Varoši. Akcija je izvršena po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine. Uhapšen je u Trebinju Miroslav Duka, ratni komandant specijalne policije Hercegovačkog korpusa vojske RS. Uhapšen je i Goran Vujović, bivši komandir stanice javne bezbjednosti Bileća. Također, nezvančno, uhapšeni su komandanti policijske stanice Kotor Varoš u ratnom periodu Savo Tepić i Dragutin Bojić, policajci Dusko Vujičić. Dobro, hajmo dalje malo, prilistaj tu, molim te. Hvala. Pripadnici SIP-a od jutros pretresaju policijsku stanicu Kotor Varoš. Ubijeni je u toku policijska akcija Olimp, u kojoj su do sada uhapšena četiri lica koja se dovode u vezu sa trgovinom droge, dok se za jednim još traga, saopšteno iz Centra javne bezbjednosti Bijeljina. Uhapšena su lica čiji su inicijali PU. Hvala.